Dok nacionalna pitanja u Bosni i Hercegovini čekaju na rješavanje, susjedna Srbija nastavlja sa nasrtajima na suverenitet naše zemlje. Zaključke Svesrpskog sabora provode skupa sa entitetom RS, a u Bosni i Hercegovini sve se nekako svodi na osude. Ko i na koji način konkretno treba da djeluje u ovom slučaju? Dakle, mi nemamo kapacitirane institucije upravo zbog ustavno-pravnog uređenja koje bi dale adekvatan odgovor onome što jesu bili zaključci ovog posljednjeg Svesrpskog sabora, gdje su oni po prvi put u povijesti uspostavili nad institucionalni oblik, odnosno neki kolegi koji će praktično voditi te ideološke pravce i u ime institucija Srbije, institucija Republike Srpske. To se do sada u ovoj povijesti 19. 20. vijeka do sada nikad nije desilo. Dakle, to su najozbiljniji elementi kršenja, dakle, apsolutno Dejtonskog mirovnog sporazuma, dakle, općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini koji je potpisala Srbija, Hrvatska i Crna Gora kao strane, Srbija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina kao strane potpisnice, gdje se odvijao međunarodni oružani sukob koji je između ove tri potpisnice bio samo na teritoriji Bosne i Hercegovine. Bosanska vojska nije prelazila na teritoriju Srbije niti na teritoriju Hrvatske. Ovdje najvažniju ulogu ipak imaju najmoćnije zemlje koje su ovdje prisutne, prije svega tu mislim na zemlje NATO-a, a onda i Evropske unije, jer oni su praktično omogućili vlastima Srbije na čelu sa Vučićem da se ponaša patronistički i prema Bosni i Hercegovini, Kosovu i Crnoj Gori u nekoj nadi da će ga privoliti da bude faktor stabilnosti i da jednostavno krene u Evropsku uniju, pa hoćete i u NATO, jer mislim da Bosna i Hercegovina i Srbija su otprilike na nekom istom nivou saradnje sa NATO savezom. To naravno sve pokušava da osujeti Rusija, Vučić ne krije te dobre odnose, a rukovodstvo Republike Srpske gotovo tromjesečno ide u Rusiju po razno raznim osnovama. Nažalost, javnost malo zna koji su ciljevi i koji su rezultati tih posjeta, šta je predmet razgovora. Tako da se mi zaista nalazimo u jednom vrlo turbulentnom ovom regionalnom procesu. Republika Hrvatska je dio Evropske unije, članica je NATO saveza i Šengenskog sporazuma, tako da ona ni na koji način više ne može ugroziti teritorijalni integritet niti suverenitet Bosne i Hercegovine, dok, nažalost, Srbija to može i očigledno da još uvijek ima prečutnu podršku onih koji bi u stvari jedini mogli da zaustave jednu takvu politiku, između ostalog i preko ureda visokog predstavnika, jer su sve ambasade praktično u piku upravo mini savjet sigurnosti iz Rusije. Međutim, to se ne dešava i to predstavlja jednu dodatnu frustraciju, pogotovo za bošnjački narod, koji se praktično nalazi u jednoj neizvjesnoj i neizglednoj poziciji i pored svih obećanja na terenu, u praksi, u implementaciji, gotovo da se ne pomičemo sa mrtve tačke. Eto, juče je bila ta rezolucija je usvojena u Skupštini Vijeća Evrope, koja je u stvari opet potvrdila ono što smo mi već svi znali. Eto, da vjerujemo da će se nakon te rezolucije stvari pokrenuti naprijed. Ali ja bih ovdje napomenuo, ako imam vremena, na rezoluciju Vijeća Evrope iz 2006. godine 15-13, gdje je jasno definisano daleko više nego što je to definisano na ovoj jučerašnjoj ili jučerašnjoj sjednici. Ništa nije poduzeto. Čak je ta rezolucija Vijeća Evropa 15-13 potpuno marginalizirana i stavljena u čošak od strane prijatelja Bosne i Hercegovine, prije svega evo, predstavnika i Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. A ta je u stvari rezolucija bila pravac i put kako da se Bosna i Hercegovina iščupa iz ovih mnogobrojnih podjela i ovog jednog autodestruktivnog unutrašnjeg političkog sistema. Tako da argumentacija ne ide u prilog lijepim riječima i lijepim tekstovima, jer gotovo da nikakvih konkretnih dijela nema.